31. marta ove godine Bugarska i Rumunija delimično su se priključile Šengenu, zoni slobodnog kretanja u Evropskoj uniji. Kontrole na vazdušnim i pomorskim granicama su ukinute, ali će na slobodno kretanje kopnom te dve zemlje još morati da sačekaju. Bugarska je zajedno sa Rumunijom postala članica Evropske unije 2007. godine. Te dve zemlje nedavno su ušle i u Schengen zonu, ali su granice izbrisane samo u vazduhu i na moru, dok će putnici i dalje morati da pokazuju svoje pasoše na kopnu, gde je Bugarska danas 17 godina od ulaska u Evropsku uniju. Građani Sofije sa kojima smo razgovarali imaju podeljene mišljenja o ulasku Bugarske u Schengen. Trebalo bi u potpunosti da uđemo u Schengen. Imamo najviše drumskog transporta, a vazdušnog i ne toliko. I pre toga isto sam letao i nisam se mnogo zadržao. I kad su bile te kontrole sa pasošima. Mislim da Bugarska ide napred, pogotovo zbog ulaska u Schengen, a možda će imati i pristup evru. Dosta se ekonomski razvila, ali je pred zemljom još teškog posla. Svakako mislim da je veoma pozitivno za Bugarsku. Granične kontrole ukinute su na aerodromima i lukama, zbog čega su putnici znatno uštedili svoje vreme, kažu u predstavništvu Evropske komisije u Sofiji. Kroz 4 aerodroma u Bugarskoj godišnje prođe 10 miliona putnika, a na pasoškoj kontroli se u proseku čeka 10 minuta. Ako pomnožite tih 10 minuta sa 10 miliona putnika, govorimo o stotinama sati koje ste uštedeli. Austrija je donedavno blokirala ulazak Bugarske i Rumunije u Schengen. Razlog – zabrinutost zbog ilegalnih migranata. Dogovor je na kraju ipak postignut za pomorske i vazdušne granice, a u Ministarstvu unutrašnjih poslova Bugarske očekuju da će do kraja godine saznati datum kada će biti ukinute kontrole i na kopnu. Tehnički, Bugarska je bila spremna za ulazak u Schengen još 2011. godine. Put ka pridruženju bio je dug i naporan za nas. Nastavljamo da ispunjavamo sve zahteve i da radimo najbolje što je moguće kako bismo ukinuli i granične kontrole na kopnu. Kao spoljna granica Evropske unije, Bugarska nastavlja da ispunjava sve obaveze kako bi sačuvala granice. U odnosu na prošlu godinu, migracioni pritisak duž naših granica smanjen je 3 puta. Osim Schengena, Bugarska je nakon članstva u Evropskoj uniji dobila pristup i drugim pogodnostima. Zahvaljujući evropskim fondovima, uz subvenciju države, u prestonici su izgrađene 3 dodatne linije metroa. Prva linija otvorena je davne 1998. pre pristupa Uniji. Danas je zahvaljujući metrou na ulicama Sofije svakoga dana 90.000 manje automobila. Metro se gradi tamo gde se u špicu može prevesti bar 15 do 20.000 putnika na sat. Na prvoj liniji metroa u času prođe čak 28.000 ljudi. Skoro polovina Sofije pokrivena je metrom, što je u rangu sa pokrivenošću metrom u Beču. Kada je ekipa Euronewsa prolazila metrom zajedno sa drugim novinarima iz Srbije, ulični svirač je u znak pozdrava zasvirao Užičko kolo. Međutim, nije sve pesma. U bugarskoj zemlji ruža ne cvetaju uvek ruže. Nakon ruske invazije na Ukrajinu usledila je svetska energetska kriza koja nije zaobišla ni Bugarsku. Rusija po izbijanju rata toj zemlji obustavila isporuku gasa, jer je Sofija odbila da ga plati u rubljama. Bugarska je nakon toga bila prinuđena da pronađe alternativne izvore gasa, zbog čega je uz pomoć Evropske unije 2022. izgrađen gasni interkonektor Grčka-Bugarska. Podrška Evropske unije bila je ključna za izgradnju interkonektora. Zahvaljujući Uniji, ovaj projekat je realizovan u turbulentnim vremenima u 2022. kada je izbio rat u Ukrajini i kada su se javile poteškoće pri nabavci energenata. Izgradnja interkonektora uticala je i na cenu gasa za bugarske potrošače, koja se tada smanjila, kažu predstavnici kompanije. Ovaj interkonektor je od ključne važnosti za energetsku sigurnost i diverzifikaciju izvora. Ovaj projekat omogućio je tranzit gasa iz Kaspijskog regiona, kao i iz grčkog grada Aleksandropolisa. Omogućio je i tranzit gasa različitim rutama do Srbije, Austrije, Moldavije i Ukrajine u ovim teškim vremenima. Nakon ulaska u Evropsku uniju, standard građana vremenom je znatno uvećan.
Danas prosečna plata u Bugarskoj iznosi 1000 evra, što je 10 puta više u odnosu na period pre članstva. Ipak, prostora za napredak, kao i u većini zemalja, i dalje ima.